Pitanje zaštite životne sredine je kompleksno i prioritetna je tema većine lokalnih samouprava. U Pirotu je počela sa radom linija za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji. Teži se cirkularnoj ekonomiji i nastavlja se sa realizacijom plana i programa i projekata važnih za očuvanje životne sredine. Ono što je važno je da je ova deponija na spisku Evropske banke za obnovu i razvoj kroz kreditnu liniju za 8 regionalnih centara. Dakle, ovo je jedan region koji će biti izuzetno značajan i kroz tu fazu, odnosno kroz izgradnju regionalne deponije na ovom ovde prostoru, će biti napravljen regionalni centar, dakle, za 6 opština. Globalno glavni zaključak je da ta linija za sekundarnu separaciju daje svoj doprinos u zaštiti životne sredine. Znači, mi funkcionisanjem linije značajno smanjujemo količinu otpada koja se deponije na ćelije na našu deponiju, znači oslobađamo prostor, a iz tog otpada koji nije problem stvaramo resurs koji se dalje plasira na reciklažno tržište Republike Srbije za potrebe reciklažne industrije. Na deponiji u Pirotu počeće izgradnja kompostane, a u planu je izgradnja deponije za odlaganje građevinskog otpada. Deponija godinama realizuje i akciju Reciklirajmo za Pirot, kao i projekat Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Počeo je i projekat primarne separacije otpada, u kome je podeljeno oko 3000 kanti domaćinstvima u gradu i selima. Ovaj projekat realizuju javno preduzeće Komunalac i regionalna deponija. Primarna separacija dovodi do smanjenja otpada koji bi trajno bio odložen na regionalnu deponiju. Besplatne kante za primarnu separaciju podeljene su u gradu, ali i selima na domak Pirota. Mi smo podelili 2000 i oko 2700 kanti. Nastavljamo to da radimo. Za plastiku, za metal, za ovo kartoni, za tako. To samo bacam, ništa drugo. Se bacilo sve što se zna šta se bacuje kanti, mnogo je lakši i pretičnije. I flaše i što se pakuje u plastiku i sve to tu i najloni. Oslobodimo se da ne trpamo kontejneri tamo. Pirotski vodovod godišnje zameni od 6 do 8 kilometara vodovodne mreže. Prethodnih godina je zamenjeno oko 40 kilometara vodovodnih cevi, što predstavlja trećinu ukupne mreže koja je pod ingerencijom Pirotskog vodovoda. Pokrenut je i projekat izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Procenjena vrednost izgradnje postrojenja je oko 16 miliona evra. Najvažnije je što ćemo ekološki problem prečišćavanja otpadnih voda, svih otpadnih voda, koji dolaze u kolektori, koji se nažalost sada ovde tu blizu nas ispuštaju direktno u Nišavu, biti prerađen na ekološki način i nizvodno odavde će voda biti čista. I ja se nadam da će ovo u naredne 3 godine biti završeno. Obično je mulj veliki problem kod ovakvih postrojenja, znači nije dovoljno prosušen, problem za velike površine koje zauzima. I preko 2,5 miliona evra će biti uloženo u solarno sušenje mulja. Koliko ja znam, u Srbiji to ima samo Kruševac koji je prošle godine svoje postrojenje završio. 4 pirotske škole greju se na biomasu. Zbog aktuelne energetske krize neizvesna je isporuka gasa za daljinski sistem grejanja, ali i njegova cena na tržištu. Mi smo jedna od nekoliko toplana koja ima mogućnost substitucije, govorili smo više puta o tome, znači trenutno koristimo komprimovani prirodni gas, ali bukvalno nam treba par sati da pokrenemo i naš sistem za mazut. Lokalna samouprava Pirota uključena je u projekte zaštite životne sredine i aktivnosti čiji je cilj promocije zdravih stilova života. Pirot je i ove godine 18. put učestvovao u organizovanju Evropske nedelje mobilnosti koju su organizovali Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Stalna konferencija gradova i opština uz podršku delegacije Evropske unije. Tim povodom, glavna ulica u Pirotu srpskih vladara bila je zatvorena za saobraćaj motornih vozila. Ovogodišnji slogan kampanje je Krećimo se kvalitetnije, a cilj je da se utiče na povećanje svesti građana o značaju alternativnih vidova kretanja i važnosti zaštite životne sredine. Za 5 godina koliko postoji budžetski fond za energetsku efikasnost, grad Pirot uložio je oko 39 miliona dinara, a Ministarstvo rudarstva i energetike oko 20 miliona dinara za finansiranje mera za zamenu fasada na zgradama i poboljšanje energetske efikasnosti u individualnim domaćinstvima. Građani mogu da promene stolariju, ugrade kolektore za proizvodnju sanitarne tople vode i proizvodnju struje, kupe kotlove i peći na pelet, instaliraju solarne panele. Mnogo malih akcija, ali mnogo malih, ja mislim da daje jednu veliku celinu i veliki korak ka poboljšanju životne sredine, ka poboljšanju kvaliteta života u gradu.
U Pirotu od prošle godine funkcioniše i stanica za merenje kvaliteta vazduha. Nevladine organizacije u Pirotu, koje se bave zaštitom i očuvanjem životne sredine, svakodnevno rade na mapiranju, ali i rešavanju uočenih problema. O zaštiti životne sredine u Pirotu brinu predstavnici lokalne samouprave, javna preduzeća, ali i građani, pojedinci koji u skladu sa mogućnostima sve više rade na čuvanju prirode i očuvanju biodiverziteta.